Optužnica SDT-a protiv nekadašnjeg policijskog funkcionera Zorana Lazovića i bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića stigla je do višeg suda, dok se obojica terete za više krivičnih djela, organizatorom kriminalne organizacije označen je Lazović. Upravo on je, kako ocjenjuju iz SDT-a, u decembru 2020. obezbijedio da se ukine zabrana ulaska u Crnu Goru pripadnicima kriminalne grupe Radoja Zvicera, Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću, što su oni iskoristili. Jer su tokom januara boravili u Crnoj Gori kod RZ, organizatora kriminalne organizacije, ali i ostvarivali neposredan susret i ručak s okrivljenim ZL, koji je potom zajedno s okrivljenim MK, a radi prikrivanja izvršenog krivičnog djela, u javnim medijskim nastupima obmanjivao javnost da su te osobe u Crnu Goru ušle na zahtjev policije Republike Srbije i da su prema njima uprava policije Crne Gore i on kao starješina preduzimali policijske mjere i radnje u skladu sa zakonom. Iz SDT-a navode i da postoji osnovana sumnja da su Lazović i Katnić u decembru 2020. pribavili korist istaknutom članu Zvicerove kriminalne organizacije Dušku Roganoviću. Lazović, kako ističu, nije naredio da policija i kod Roganovića inicira pretresanje i protiv njega podnese izvještaj kao dopunu krivične prijave, iako su prikupljeni dokazi iz kojih je proizilazi osnov sumnje da je Roganović učinio krivična djela. ZL je kao organizator kriminalne organizacije potom naredio njenom pripadniku MK da po službenoj dužnosti ne pokreće postupak protiv DR, što je okrivljeni MK prihvatio, iako i sam znao da postoje dokazi za osnove sumnje da je DR izvršio krivična djela, pa je naložio optuženom specijalnom tužiocu SČ da ne pokreće postupak protiv DR, što je SČ prihvatio, zbog čega su službenici policije inicirali pretresanje kod drugih osoba i samo protiv njih, po nalogu SČ, podnijeli izvještaj kao dopunu krivične prijave, ali ne i protiv DR. I to nije sve. Katnić je, kako navode iz SDT-a, u januaru 2022. zajedno sa Čađenovićem pribavio korist Petru Lazoviću, Ljubu Miloviću, Radoju Zviceru, Dušku Roganoviću i još sedmorici pripadnika Zvicerove kriminalne organizacije. Iako je znao da postoje osnovi sumnje da su učinili krivična djela, saglasio se s odlukom optuženog SČ da se ne preduzima krivično gonjenje protiv njih, a potom je okrivljeni MK, ostvarujući dalje svoju ulogu i zadatak u kriminalnoj organizaciji, u javnim i medijskim nastupima, obmanjivao javnost da optuženi PL, sin okrivljenog ZL, nije pripadnik kriminalne organizacije RZ, već prikriveni policijski službenik na tajnom zadatku. Specijalno državno tužilaštvo tereti Lazovića da je kao javni i bivši javni funkcioner Agenciji za sprečavanje korupcije podnosio izvještaje u kojima je lažno prikazivao da je ostvarivao prihode od poljoprivrede u iznosima od po 2500 eura mjesečno, iako, kako navode iz tužilaštva, nije vršio promet poljoprivrednih proizvoda i hrane, već je na taj način lažno prikazivao porijeklo novca pribavljenog kriminalnom djelatnošću njegovom i njegovog sina. U optužnici SDT-a je predloženo da se Katniću i Lazoviću produži pritvor.